Želimo vam dobroveče. Pratite Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona i za sadržaje večeras izdvajamo. Migranti nakon 7 dana izmješteni iz graničnog prijelaza u Velikoj Kladuši. Memorandum inkluzija za sve, inkluzivno obrazovanje za djecu u Bosni i Hercegovini potpisan u Tuzli. Kantonalno tužilaštvo će uložiti žalbu na odluku suda u Lukavcu kojom se ukidaju mjere zabrane direktoru Gihila. Sjednice održali vijećnici u Tuzli, Lukavcu i Banovićima. Tokom ove godine na UKC u Tuzla bila hospitalizirana 34 pacijenta oboljela od bruceloze. Sutra pretežno sunčano. Blizu 200 migranata koji su proteklih 7 dana boravili na međunarodnom graničnom prijelazu Maljevac uspješno je autobusima izmješteno u halu Miralu u Velikoj Kladuši. Time su se stekli uslovi da se granični prijelaz Maljevac otvori i ponovno uspostavi saobraćaj između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Tokom izmještanja migranata, koje je trajalo nešto manje od sat vremena, nisu zabilježeni incidenti, a očekuje se da će saobraćaj na graničnom prijelazu uskoro biti uspostavljen. Glasnogovornica Međunarodne organizacije za migracije Edita Salimbegović kazala je kako će IOM obezvijediti sve što je potrebno za normalan boravak migranata u hali Miral u Velikoj Kladuši. Memorandum je o saradnji 13 institucija lokalne i kantonalne vlasti sa međunarodnom organizacijom Save the Children na provedbi naredne faze strategije za inkluzivno obrazovanje potpisani su danas u Tuzli. Strategiju implementiraju Ministarstvo za obrazovanje i nauku i Ministarstvo zdravstva te Pedagoški zavod Tuzlanskog kantona. Novac je obezbijedilo Ministarstvo vanjskih poslova Italije. Potpisani ugovori znače nastavak podrške Save the Children na obrazovnim vlastima u Tuzlanskom kantonu koji radi na provedbi strategije za uključivanje djece sa poteškoćama u razvoju u redovni obrazovni sistem i to za naredne 3 godine. Strategija bazirana na 7-godišnjim planskim aktivnostima ima za cilj uspostavu 2 centra za inkluzivne prakse na području Tuzlanskog kantona, ali i transformaciju 2 obrazovne ustanove u centre za inkluzivne prakse koji su u Tuzli. 2 centra, jedan u Banovićima, jedan u Gradačcu, znači su već definirana gdje će biti, u kojim školama. Rekonstrukcijski radovi počinju, trebalo bi negdje završiti do kraja ove godine. Tad bi krenuli sa opremanjem tih centara i obukom kao profesionalaca koji će biti angažirani u tim centrima. Od novih centara se očekuje da do naredne školske godine ponude stacionirane usluge i mobilne timove koji će početi da rade konkretno sa djecom i roditeljima u tim zajednicama. A dio ove strategije je i zapošljavanje defektologa, edukatora i rehabilitatora u školama širom Tuzlanskog kantona. Moram posebno istaknuti znači da smo mi kada je ova oblast, dakle oblast inkluzije, daleko znači otišli u odnosu na sve druge kantone u našem okruženju. Naravno da smo imali tu veliku pomoć međunarodne organizacije Save the Children. Oni su dakle sve svoje kapacitete stavili kada je u pitanju izrada same strategije i evo moram reći da smo imali određenu vrstu saradnje, pa rekao bih i značajne podrške lokalnih zajednica na području našeg kantona. Podršku projektu dala je Agencija za međunarodni razvoj iz Italije kroz italijansko ministarstvo vanjskih poslova. Nama je veoma drago što smo jedna od potpisnica, odnosno jedan od potpisnika sporazuma i memoranduma za realizaciju projekta Inkluzija za sve, obzirom da je grad Tuzla daleke 69. godine, odnosno Skupština općine Tuzla u to vrijeme donijela odluku o formiranju našeg centra za pružanje pomoći djeci sa teškoćama u razvoju, poznatim ono doba kao centar škola Kosta Popov. I od te godine, dakle, u to doba je grad Tuzla i gradska administracija, odnosno općinska administracija, prepoznala značaj uključivanja svih onih kojima je potrebna pomoć, posebno jel, naših najmlađih, posebno djece, gdje oni ne smiju da budu diskriminisani ni po kom osnovu. Nekadašnja škola Kosta Popov, sadašnji Zavod za obrazovanje, će prema planu strategije postati jedan od centara inkluzivnih praksi. Druga ustanova tog tipa u Tuzli će biti sadašnji Centar za vaspitanje i rehabilitaciju slušanja i govora. Novi centri bit će smješteni u osnovnoj školi Banovići i u osnovnoj školi Mehmed Beg Kapetanović Ljubušak u Srnicama kod Gradačca.
Jedinstven zakon o krivičnom postupku u Bosni i Hercegovini mogao bi stvoriti pravni okvir u kojem bi se ubistvo policajca kaznilo doživotnom kaznom zatvora, rekao je za našu kuću Mehmet Žilić, nekadašnji ministar unutrašnjih poslova federacije i stručnjak za bezbjednost. Takav bi zakon smanjio i šanse da se optuženi za teška krivična djela brane sa slobode. Pucanj kriminalca na policiju je pucanj na državu i pucanj na svakog građanina Bosne i Hercegovine, stava je Mehmet Žilić, nekadašnji ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine. Stava je i da je kaznena politika slaba, posebno u dijelu koji se odnosi na kaznu za ubistvo policajaca, čija je osnovna zadaća da štite bezbjednost građana Bosne i Hercegovine. Zakon o krivičnoj odgovornosti za ovakva krivična djela mora biti jedinstven na cijelom prostoru države Bosne i Hercegovine, jer iscjepkanost bezbjednosnog prostora ide u korist kriminalaca. Ako je parcijalan, onda puno postoji mogućnost za manipulaciju tužilaštvima da donose koje kakve odluke i tako dalje. Poznata vam je primjer sada kad je iz ove automafije uhapšeno 21 pripadnik tih bandita, jednostavno su tužilaštvo im je oslobodilo odmah da se brane navodno sa slobode i tako dalje. Znači jedna objektivno rupa velika u zakonu, jer tako se može manipulizati. Ali da je jedinstven zakon o krivičnom postupku kad su u pitanju navedena djela, onda bi to bila sasvim drugačija situacija, jer nijedan tužilac ni sudija ne bi mogao da postupa mimo tog zakona i propisa. Krivični zakon Federacije Bosne i Hercegovine, na primjer, propisuje: ko drugog usmrti, kaznit će se kaznom zatvora najmanje 5 godina. Kaznom zatvora najmanje 10 godina ili kaznom dugotrajnog zatvora kaznit će se ko drugog usmrti na okrutan, bezobziran, nasilnički način. Za ubistvo iz nehata od 6 mjeseci do 5 godina. Taj zakon mora biti rigorozan. Policajci moraju imati upotrebu vatrenog oružja kad je u pitanju njegova sloboda, a pogotovo sloboda i drugog građanina. Ja ću vam kazati primjer u Sjedinjenim Američkim Državama, koja je primjer demokratije kad su u pitanju policijske strukture. Oni su izvršili reformu 68. godine i napravili su jednu od najdemokratskijih policija na svijetu, a to je: kada se vrši kontrola saobraćaja, jedan policajac vrši, a drugi je već izvadio oružje na gotovci i prati situaciju. Znači, ne daje mogućnost nikakvu da bi taj njegov kolega mogao da nastrada. Naš sagovornik smatra da je za ubistvo policajaca potrebno uvesti doživotnu kaznu zatvora upravo zbog činjenice da je policija u službi građana i da je napad na njih napad i na državu Bosnu i Hercegovinu. Kantonalno tužilaštvo Tuzlanskog kantona će izjaviti žalbu na rješenje općinskog suda u Lukavcu doneseno 25. oktobra ove godine, kojim se ukidaju ranije izrečene mjere zabrane za Debašiša Gangolija, generalnog direktora Global Ispad koksne industrije Lukavac, protiv koga se vodi istraga zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično djelo onečišćenja okoliša. Općinski sud Lukavac je 26. augusta ove godine, na prijedlog tužilaštva da se Ganguli odredi mjera jednomjesečnog pritvora, donio rješenje i izrekao blaže mjere zabrane, i to privremeno oduzimanje putne isprave i sedmično javljanje u policijsku upravu Lukavac. Na ročištu povodom kontrole opravdanosti izrečenih mjera, koje je pred pomenutim sudom održano 24. oktobra ove godine, tužilaštvo je predložilo da se prema osumnjičenom produže mjere zabrane. Razmatrajući prijedloge tužilaštva i branioce osumnjičenog, sudija za prethodni postupak ovog suda je donio rješenje kojemu se ukidaju mjere zabrane uz obrazloženje da ne postoje okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjekstva i da nisu ispunjeni uslovi za produženje ranije izrečenih mjera zabrane. Zasjedalo je danas Gradsko vijeće Tuzla, jednoglasno podržalo nacrt budžeta grada Tuzle za 2019. godinu u iznosu većem od 54 miliona maraka. Planirani budžet za narednu godinu manji je za 17,34% ili 11 miliona maraka u odnosu na sredstva koja se planiraju ostvariti u ovoj godini. Ukupna sredstva od 54 miliona maraka obuhvataju prihode i primitke koji se planiraju ostvariti u narednoj godini, procijenjeni višak neutrošenih sredstava iz 2018. godine i neutrošenog dijela kreditnih sredstava. U strukturi raspodjeli sredstava i dalje vodeću ulogu ima oblast komunalnih djelatnosti i društvenih djelatnosti, i putem nadležnosti koje se finansiraju kroz ove dvije službe iz ukupnog budžeta
budžeta će se izdvojiti oko 63% sredstava, znači da grad Tuzla i dalje pokušava trošenjem sredstava iz budžeta da zadovolji one osnovne potrebe građana, bilo da je u pitanju komunalna infrastruktura ili u pitanju finansiranje socijalne zaštite, zatim drugih potreba građana kao što su sport, kultura. Po osnovu prikupljenih sredstava od termoelektrane Tuzla 85% bit će uloženo u toplifikaciju. Za oblast komunalne infrastrukture u apsolutnom iznosu je planirano negdje da se uloži oko 18,5 milijuna maraka. I dalje je oblast u kojoj će se najviše ulagati su putna mreža i toplifikacija. U samom nacrtu budžeta je poštovan zaključak gradskog vijeća da se 85% sredstava koji se ostvari od naknade koja se ubire po osnovu rada termoelektrane Tuzla usmjerava u oblast toplifikacije. Planirano je da se budžet za 2019. godinu usvoji do kraja tekuće godine. Zasjedalo je danas i općinsko vijeće Lukavac. Nije podržan izvještaj o izvršenju budžeta za prvi 6 mjeseci ove godine, a kao jedan od razloga naveli su neravnomjeran razvoj svih mjesnih zajednica na ovom općinskom području. Budžet je bio tema i sjednice općinskog vijeća u Banovićima. Vijećnici su tamo usvojili izvještaj o izvršenju budžeta za prvi 6 mjeseci ove godine. Vijećnici u Lukavcu najviše pažnje posvetili su izvještaju o izvršenju budžeta za 6 mjeseci ove godine koji u konačnici nije usvojen. Većina općinskog vijeća znači nije prihvatila ova izvršenje budžeta za protekli period, jel? Razlog vidimo ovako, jel, neravnomjerno raspoređeno, jel, što kaže razvoj mjesnih zajednica na području općine Lukavac. Izvještaj o radu za prošlu i plan rada i poslovanja za ovu godinu javnog preduzeća Rad Lukavac kao i plan poslovanja ovog preduzeća u naredne 3 godine nije razmatran te je odgođen za prvu narednu sjednicu vijeća. Ogromna je problematika znači u smislu komunalnog poslovanja na području općine Lukavac i želeći da tu problematiku riješimo kvalitetno, znači da ostavljena za prvu narodnu sjednicu kako bi svi relevantni učesnici uzeli učešće i riješili taj problem. Odluke koje su donesene odnose se na one o visini zakupnine za stambene jedinice, za socijalno neprofitno stanovanje CEP 2, kao i odluke o kriterijima, uslovima i postupku ostvarivanja prava za subvenciju najamnine za stan u stanovima neprofitno socijalnog stanovanja. Vijećnici u Lukavcu usvojili su izvještaj o radu i poslovanju Centra za kulturu općine Lukavac za prošlu i ovu godinu. Budžet općine Banovići koji u 2018. godini iznosi više od 11 milijuna konvertibilnih maraka tokom prvih 6 mjeseci ove godine realizovan je sa skoro 40%. U navedenom periodu ostvaren je pozitivan financijski rezultat od preko 324.000 KM. Ostvareni su ukupni prihodi u iznosu od 4 milijuna 433.000, dok su rashodi iznosili skoro 4 milijuna 138.000 maraka. U strukturi prihoda veoma bitno istaći da su to prihodi od poreza negdje oko 1.884.000, neporezni prihodi su 2.120.000 i određeni kapitalni transfer je negdje oko 427.000, što evo kažem konačni iznosi 4.433.000. U ovom izvještaju istakao bi posebno kapitalne izdatke koji su realizovani u ovih prvih 6 mjeseci, oni su negdje oko 900.000. Osim izvještaja o izvršenju budžeta općine za prvo polugodište 2018. vijeće je usvojilo i izvještaj o korištenju budžetskih rezervi za navedeni period. Data je i suglasnost na odluku o stipendiranju učenika i studenata sa područja općine u školskoj akademskoj 2018-2019. godini. Za ovu namjenu iz budžeta općine izdvojit će se 75.000 konvertibilnih maraka. 50 stipendija za učenike srednjih škola u iznosu od 50 maraka i 50 stipendija za fakultete, odnosno studente u iznosu od 100 konvertibilnih maraka. Stipendije se dodjeljuju po ovoj odluci na 10 mjeseci školske odnosno akademske 2018-2019. godine. Na 20. redovnoj sjednici općinskog vijeća Banović između ostalog prihvaćen je i operativni program radova održavanja cesta u zimskom periodu na području općine Banović za 2018-2019. godinu.
Na današnji dan prije 26 godina od granate u naselju Nezuk smrtno je stradao legendarni komandant brigadni general Hajrudin Mešić, kapetan Hajro, u akciji uspostavljanja koridora prema Srebrenici. Dobitnik je ratnog priznanja Zlatni Ljiljan i policijskog odlikovanja medalje za hrabrost. Nakon njegove smrti prva taočanska brigada dobila je naziv brigada Hajrudin Mešić. Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine 94. godine posthumno ga je odlikovao ordenom heroja oslobodilačkog rata, a 96. godine unaprijeđen je u čin brigadnog generala. Večeras u 19:30 u našem programu pogledajte dokumentarnu emisiju posvećenu kapetanu Hajri. U nastavku dnevnika, tokom ove godine na UKC u Tuzla bila hospitalizirana 34 pacijenta oboljela od bruceloze. Merhamed počeo prikupljati pomoć za migrante. Sutra pretežno sunčano. Zbog izvođenja radova na adaptaciji objekta Klinike za dječje bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, u narednih mjesec dana doći će do izmjena u režimu rada na ovoj klinici, s obzirom da će prostorni kapaciteti biti ograničeni, saopštili su danas iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Građane mole za strpljenje i razumijevanje zbog navedenih okolnosti. Bruceloza je bolest životinja, ali i ljudi čije prisustvo nikada nije iskorijenjeno na našim prostorima. Od januara do oktobra ove godine na klinici za zarazne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla od bruceloze su se liječila 34 pacijenta. Na sreću nije bilo smrtnih slučajeva, iako se radi o teškom oboljenju. Bruceloza je zoonoza, bolest zajednička ljudima i životinjama koja je u Tuzlanskom kantonu, ali i Bosni i Hercegovini, uprkos mjerama prevencije i programima borbe protiv nje, prisutna dugi niz godina. Shodno prijavama novijeg datuma koje je zaprimila kantonalna veterinarska inspekcija, njome su većinom zaražene ovce i koze, goveda u nešto manjem broju. Ovaj posljednji slučaj koji smo imali vezano za područje općine Gradačac je jedan u nizu slučajeva koje mi zaprimamo sa svih opština na području Tuzlanskog kantona, ravnomjerno je rasprostranjena su te prijave i ta pojava bruceloze. Se radi o tri oboljale ovce. Od bruceloze, čim su potvrđeni nalazi za te životinje, nadležna veterinarska stanica je izvršila prijavljivanje tih oboljenja. Mi smo zaprimili, epizootiološki odradili to područje, to imanje tog vlasnika životinja, da bi spriječili i suzbili dalje širenje bruceloze. Brucelozom je nerijetko zaraženo i tlo. Aerosolno se prenosi uglavnom u prostorima sa zaraženim životinjama poput štala. Od nje mahom oboljevaju ljudi koji se bave stočarstvom. Ove godine smo od 1.1. do današnjeg dana u klinici za zarazne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla imali ukupno hospitalizirana 34 pacijenta i to po opštinama Tuzlanskog kantona. Živinice 9 slučajeva, Srebrenik 8 slučajeva, Gračanica 5 slučajeva, Tuzla 4 slučaja, Kalesija 3 slučaja, Lukavac 1 slučaj, Gradačac 1, Kladan 1. Trenutno je na klinici za zarazne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla hospitaliziran jedan oboljeli iz općine Gračanica te jedan iz općine Srebrenik. Iako se radi o ozbiljnom oboljenju, u ovoj godini na ovoj klinici nije zabilježen jedan smrtni slučaj od bruceloze. Postoje teški slučajevi oboljenja sa promjenama na mozgu, sa promjenama na srčanom mišiću koje mogu dovesti i do fatalnih ishoda i do smrtnih ishoda. Nažalost, upravo zbog težine prepoznavanja bolesti sa atipičnim slučajevima u početnoj fazi, mnogi od tih bolesnika dođu kasno. Ukoliko smo nezavidnoj situaciji usred prisustva bruceloze na našim prostorima, govori statistički podatak iz 2008. godine, kada je zabilježena najveća epidemija bruceloze u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema riječima profesora dr. Ahmetagića, tada je kod nas zabilježeno 900 oboljelih, čak 222 puta više nego u svih 17 država Evropske unije u kojima su te godine evidentirani oboljeli od bruceloze. Ispitivanje životinja na brucelozu i vakcinisanje protiv nje jedini su način da nam se to ne ponovi.
Regionalni odbor Merhameta Tuzla pokrenuo je humanitarnu akciju s ciljem pružanja pomoći migrantima koji borave u našoj zemlji. Akcija će trajati do 10. novembra. Donirati se mogu odjeća, obuća, prehrambeni i higijenski artikli koji su trenutno i najpotrebniji migrantima. Unsko-sanski kanton, tačnije Bihačka regija, izloženi su od aprila ove godine dolasku velikog broja migranata. Njima je potrebno sve, pogotovo ženama i djeci smještenim pod šatorima ili u drugom neuslovnom smještaju. Neizvjesnost oko njihovog prelaska granice sa Hrvatskom raste, a temperatura zraka, pogotovo noću, pada. Pozivam sve građane, pravna i fizička lica na području Tuzlanskog kantona, da pomognu ovu akciju. Znači, u pitanju je deke, zimske jakne, obuća, kaže u Bihaću, oni hodaju papučama, oni nisu ni svjesni koje su temperature. Migrantima su potrebni konzervirana i druga hrana koja nije sklona kvarenju, potom dezinfekciona i sredstva za ličnu higijenu. Da treba pokrenuti akciju većih razmjera, signalizirali su iz regionalnog odbora Merhameta Bihać, u kojem je podavno nestalo sredstava za ove namjene. Regionalni odbor Tuzla je bio u Bihaću već jednom u julu mjesecu smo mi išli, dva dana smo dijelili artikle, odnosno lunch pakete smo pripremili koji smo dijelili dva dana obroke u Bihaću i u Velikoj Kladuši. Tako da je na inicijativu direktora regionalnog odbora Bihać pokrenuta akcija na području čitave Bosne i Hercegovine. Akcija koju je inicirao Bihački regionalni odbor Merhameta počela je jučer, a trajaće do 10. novembra. Povodom različitih špekulacija u javnosti oko mogućih postizbornih koalicija oko uspostave vlasti u Tuzlanskom kantonu, kantonalni odbor Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine Tuzla obavještava javnost o stavovima proširenog predsjedništva kantonalne organizacije SDP-a BiH Tuzla. U saopćenju za javnost se između ostalog navodi. Kantonalni odbor SDP-a BiH Tuzla kao pobjednička partija imala je obavezu i odgovornost da otpočne razgovore sa drugim parlamentarnim političkim strankama oko uspostave vlasti u našem kantonu. Osnov razgovora za uspostavu vlasti je predizborni program kantonalne organizacije SDP-a Tuzla i Plan 10. Pregovarački tim je obavio razgovore sa našom strankom IDF-om na kojim je postignut načelan dogovor oko uspostave bloka građansko-lijeve orijentacije u svrhu pregovora sa SBB-om i strankom za BiH sa ciljem formiranja skupštinske većine u Tuzlanskom kantonu. U skladu sa navedenim, pregovarački tim SDP-a će ubrzo organizirati sastanke sa pomenutim strankama i u ishodu razgovora obavijestiti javnost. Na kraju podsjećamo da je kantonalni odbor SDP-a BiH Tuzla na proteklim izborima ostvarila zacrtani izborni cilj. Rezultat je to predanog i neumornog rada hiljada članova i aktivista, ali i kompletnog rukovodstva kantonalne organizacije koje je koordiniralo svim aktivnostima na organizaciono-akcionom jačanju SDP-a u Tuzlanskom kantonu. Navodi se između ostaloga u saopćenju za javnost ove stranke. Toliko u dnevniku večeras, slijede još sportske aktualnosti i vremenska prognoza. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Vaš novac treba hitno na put. Tu je BH Pošta, da putovanje bude brzo i sigurno. Bez otvaranja računa i za samo nekoliko minuta, vaš novac će stići na odredište bilo gdje u zemlji, u susjedstvu ili na drugom kraju svijeta. Novac možete poslati ili podići u poslovnicama BH Pošte. I novac i vrijeme. Transfer novca. BH Pošta. Da, krije se u ekstraktu uživi sluzi. Selton, micelarna voda od sada u svim apotekama. Selektor nogomet reprezentacije Bosne i Hercegovine Robert Prostinečki u petak će 2. novembra objaviti spisak igrača za predstojeće utakmice protiv Austrije i Španije. Reprezentacija Bosne i Hercegovine će 15. novembra na stadionu Ernst Happel u Beču odigrati utakmicu UEFA Lige nacije sa Austrijom, dok će 3 dana kasnije u Las Palmasu u prijateljskom meču gostovati selekciji Španije.
Podsjećamo, Zmajevi nakon tri utakmice u Ligi B UEFA-ine Lige Nacija imaju maksimalnih 9 bodova, a naš tim dva puta je pobjedio Sjevernu Irsku i jednom Austriju. Za prolazak u baraž Lige Nacija potreban nam je minimalan poraz od Austrije rezultatom 2:1 ili 3:2, s obzirom na to da se prvo gleda međusobni omjer, dok bi se eventualnim bodom ili pobjedom bili sigurni putnici među 4 najbolje ekipe Lige B. Bosansko-hercegovački teniser Damir Džumhur plasirao se u osminu finala Masters turnira iz serije 1000 u Parizu. Nakon što je u dva seta savladao Njemca Golovića, danas je bez izgubljenog seta bio bolji od 16. igrača svijeta Stefanosa Cipcisa. BH teniser će u osmini finala imati najteži mogući ispit, pošto ga po svemu sudeći čeka Novak Đoković, koji kasnije igra protiv Joao Souze svoj meč drugog kola. Čekaju nas zahtjevne utakmice. Svi moramo biti kao jedan. Mora da postoji komunikacija na svim poljima. Hoću da vidim brzinu i dinamiku. Sve naše linije moraju biti maksimalno povezane. Uvežite i vi više usluga BH Telekoma u jednu supermoćnu Moj izbor i uživajte u brojnim pogodnostima i uštedama. Ovo je Moj izbor. BH Telekom, moja priča. Ove zime Dormeo grije i velike i male. Za najudobnije trenutke Dormeo Cozy Deka 4-1. Može biti jastuk, deka, prekrivač ili topli džep za noge. Izrađena od najfinijih materijala. Obradujte i svoje mališane sa jastukom u obliku medvjedića koji se pretvara u nježnu i toplu deku u tri najfinije boje. Nikada niste previše stari ili mladi za plišanog medu. Sakupljajte naljepnice u svim Bingo prodavnicama za najudobnije trenutke. Vaš Dormeo i Bingo. U Belami Onyx marketima potražite Dino kafa 500 grama 5.50, toaletni papir 8+2 Perfex 20, čajnik 1,5 litar 4.95, servis za jelo 31 konvertibilna marka. Belami Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu gužive sluzi. Selton, micelara voda od sada u svim apotekama. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni prevladavalo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, krajem dana novo na oblačenje sa juga, vjetar slab južnog i jugoistočnog smjera, jutarnja temperatura između 5 i 10, a najviša dnevna između 14 i 20, na jugu do 22 stepena. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Bioprognozu vam donosi Univerzitet u Travniku. Biometeorološka prognoza je povoljna. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata neće biti izraženih tegoba vezanih uz njihove bolesti. Uz malo svježije jutro unutrašnjosti poželjno je posvetiti pažnju prikladnom odjevanju. Mjestimične padavine u drugom dijelu dana povremeno će remetiti osjet ugode. U
Ukoliko želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Na putevima u našoj zemlji upozoravamo na mjestimično jače udare vjetra i savjetujemo oprezniju vožnju. Zbog izvođenja minerskih radova do 17 sati dolazi do povremenih kraćih obustava na magistralnom putu M4 Doboj Tuzla na dionici Poljice Gavrići. Zbog radova na mostu na ulazu u Bugojno obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i preusmjeren na magistralni put preko Travnika i Donjeg Vakufa. Putnička vozila na ovom lokalitetu saobraćaju obilaznicom u neposrednoj blizini. Granični prijelaz Velika Kladuša Maljevac još uvijek je zatvoren.